Dobar dan, novo su internet novosti, dana 31. januara 2011. Facebook je plasirao novi proizvod koji se naziva Places Deals, odnosno lokacijski proizvodi. Trenutno će pokrivati Veliku Britaniju i zapadne zemlje Evrope. Aplikacija će omogućavati da se korisnici koji budu prolazili pored radnje za obuće, garderobe, kafiće i ostalo, biti obavešteni o popustima koji se nude u tim radnjama. Julian Assange, predvodnik sajta Wikileaks i osoba koja je postala najkontroverznija tokom noći, dao je intervju u emisiji 60 minuta gdje je pričao o samom idealu postojanja Wikileaksa. Ako vas zanima šta je tačno rekao za tih 60 minuta, posjetite mashable.com. Android je postao broj jedna platforma za smart telefone širom sveta. Android je sada broj jedan, kako što saznamo po najnovim istraživanjima kompanije Canalys. U kvartalu 2010. broj isporuka Android smart telefona dosigao je do 33 miliona prodatih telefona, pregazivši Nokia Symbian platformu koja je dosigla 31 milion prodatih telefona. Prethodno to prvo mesto držala je Nokia. Korisnici koji internet koriste kao alat preko koga istražuju, bit će veoma srećni kada budu instalirali najnoviji Chrome plugin koji se naziva Polaris Insights. On vam omogućava da izvučete sve informacije vezane za kompaniju koju istražujete iz izvora kao što su Crunchbase, LinkedIn i Quora. Ovo su novosti 31. januara 2011. godine. Prijatno veče vam želim. Čujemo se za 24 sata o najnovijim vestima iz sveta interneta.